bok, ja sam Aleksandar Bajić i čitat ću vam ulomak iz romana Ulix Jamesa Joycea. Koja su razmišljanja odlazak činilo ne baš posve nepoželjne. Neprestano zajedničko obitavanje koje sprečava uzajamnu podnošljivost osobnih mana. Sve ureženija navika samostalnog kupovanja. Potreba da se na stalnošću privremenog boravišta suprotstavi stalnosti tamnice, zbog kojih se razmišljanja odlazak nije činio nerazborit. Dotične su se strane, sjedinivši se, povećale i umnožene, nakon čega su izrodile potomstvo i odgojile ga. Te bi se strane, ako se ne razjedine, opet morale sjediniti da bi se mogle povećavati i umnožavati, što bi bilo apsurdno. Morale sjedinjenjem stvoriti prvotni par sjedinjenih strana, što bi bilo nemoguće. Koja su razmišljanja odlazak činila poželjno. Privlačni karakter nekih krajeva u Irskoj i inozemstvu, kako ih prikazuju opće višebojne zemljopisne karte ili specijalke generalštaba primjenom visinskih oznaka i sjenčenja. U Irskoj, moherske hridi, vjetrovite pustine Connemara, lovni s potonulim okamenjenim gradom, Divo prolaz, Fort Camden, Fort Carlisle, Zlatna dolina Tipperarija, Aronski otoci, pašnjaci kraljevske grafovije Mead, Brigadin Brijest u Kilderu, brodogradilište Queen's Island u Belfastu, Salmon Leap, jezera Killarney. U inozemstvu, Ceylon, s nasadima mirodija koje čajem opskrbljuju Thomasa Kernana, predstavnika tvrtke Pulbrook, Robinson & Co., Mincing Lane 2, London, EC, Dame Street 5, Dublin. Jeruzalem, sveti grad, s Omarovom džamijom i vratima Damaska, cilj svih težnji. Gibraltarski tjestac, jedinstveno rodno mjesto, Marion Tweedy. Partenon, s kipovima nagih grčkih božanstava, tržište novca u Wall Streetu, koje upravlja međunarodnim naučnim poslovima, Plaza de Toros u La Linei u Španjolskoj, gdje je O'Hara iz bataljona Cameronovih strijelaca ubio bika, Niagara, preko koje nijedno ljudsko biće nije prošlo nekažnjeno, zemlja Eskima, koji jedu sapun, zabranjena zemlja Tibet, iz koje se nijedan putnik ne vraća, Napoljski zaljev, što vidjeti ga znači umrijeti, mrtvo more.